mnogo više nego na druge. Svaka naša greška se u desetrostruči. Pazite šta radi. Gledaju i na mene i na vas. Mi moramo dobro paziti kad činimo. Pazite da ne griješimo. I na kraju, ja želim da vam još jedan put čestitam i da vam zaželim uspjeha u ovoj borbi, u ovoj teškoj, neravnopravnoj borbi za slobodu i za spas našeg naroda. Nas čekaju još teški dan, još teški bit. Sa Božjom pomoći, sa vjerom Allaha, mi ćemo u toj borbi uspjeti i mi u toj borbi ne možemo.